Ovdje se nalazi pošta u našem gradu. Ovamo evo ljudi peku kestene. Također se nalazi i zgrada gdje je nekada bila poznata firma iz našeg grada Vitex. I imamo sa druge strane ovdje spomenik žrtvama Srebrenice. Ovo je jedna od najstarijih džamija u našem gradu, poznatija kao Tabhanska džamija. Evo jedna od najpoznatijih firmi u bivšoj Jugoslaviji, kao i Vitex, KTK u Visokom. Ostao je samo ulaz. Došli smo do kraja današnjeg videa u mom gradu u Visokom. Nadam se da vam se i ovaj video svidio. Lajkujte ga ako vam se svidio i obavezno mi pišite u komentare šta bi mogao dalje da snimam. Ako se niste pretplatili na moj kanal, obavezno se pretplatite i pozdrav do sljedećeg videa.